Dok ruski konvoj okružuje Kijev i stotine hiljada Ukrajinaca bježe iz zemlje, u Vašingtonu postoji novi osjećaj hitnosti, gdje zakonodavci kažu da ih pojačano rusko bombardiranje civilnih područja primorava na akciju. Vrijeme je da udarimo pesnicom od sto i potpuno zatvorimo ekonomiju u Rusiji i uradimo više kako bi pomogli ukrajinskoj odbrani. Prije invazije američki zakonodavci su se borili da postignu kompromisu o dvostranačkim akcijama, zbog čega je Bila kuća morala preuzeti vođstvo u nametanju financijskih sankcija protiv Rusije putem izvršne naredbe. But I the Želim čestitati predsjedniku što surađuje sa našim saveznicima i predstavlja Ujedinjen front protiv Putina. Ukoliko je Putinova namjera bila podijeliti NATO i Zapad, ne samo NATO nego i druge zemlje, on ih je umjesto toga još više ujedinio u pogledu njihove predanosti, suverenitetu, demokraciji i miru. Neki republikanci su kritizirali Bajdena što nije dovoljno oštar prema Kremlju kako bi se spriječila kriza ali postoji sve veće dvostranačko jedinstvo kako bi se odobrio paket sankcija. Republikanski senator Lindsey Graham je pozvao da se Putin i članovi njegove vlade osude zbog ratnih zločina. This is maybe the most thing we can do. To je možda najučinkovitija stvar koju možemo uraditi, a to je da generalima u Ruskoj vojsi damo do znanja da slijede Putinove naradbe na vlastiti rizik. 161 osoba je sudski progonjena u sukobima na vulkanu, od privatnih pojedinaca do premijera i generala. Želim da se svijet ujedini oko vladavine zakona. U zastupničkom domu i senatu postoje i višestruki prijedlozi o humanitarnoj i vojnoj pomoći za Ukrajinu, koji obuhvataju ne samo oružje i novac, nego i obavještajne podatke. Istraživanja javnog mjenja pokazuju da većina Amerikanaca ne želi da se američke vojnici direktno uključe u sukob sa Rusijom u Ukrajini, što je zabrenutost koju su izrazili i zakonodavci. Sa time se slaže i prva članica Američkog kongresa ukrajinskog porijekla. Nećemo ići u rat. Ukrajina nije članica NATO Saveza, tako da nemamo obavezu u okviru člana 5. To nije nešto što bi se moglo postići, ali možemo uraditi neke druge stvari o kojima govorimo, kao što je obezbiđivanje humanitarnih koridora i sigurnih prolaza, kako bi se ljudi mogli evakuirati i kako ne bi bili ubijani. Victoria Šparc za glas Amerike dodaje da je vrijeme da Washington prestane na invaziju Ukrajine gledati kao na rat, već kao na genocid.